Završni ispit u avgustarskom roku učenici polažu od danas do 16. avgusta. Polaganje će biti organizovano u 52 škole, a završni ispit u ovom roku polagaće učenici 8. razreda i polaznici funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih koji iz različitih objektivnih razloga nisu polagali u junskom roku, saopštilo Ministarstvo prosvete. Polaganje testa iz srpskog, odnosno maternjeg jezika i testa za polaznike po programu funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih održano je danas 14. avgusta od 9 do 11 časova, dok će se test iz matematike polagati u istom terminu sutradan u četvrtak 15. avgusta, dok je polaganje kombinovanog testa u petak 16. avgusta. Predsednik Vlade Srbije Miloš Vučević potvrdio je da će početi pregovore sa sindikatima o povećanju minimalne zarade. On je gostujući u Dnevniku 1 RTS istakao i da Vlada želi da do kraja godine prosečna plata u Srbiji bude preko 900 evra i najavio povećanje penzija za 10%. Penzije moraju da prate rast plata, takođe rast plate ne sme da ugrozi radna mesta, sve su to izazovi koje ćemo morati da rešavamo i usaglašavamo, zaključuje Vučević. Generalni sekretar Saveza samostalnih sindikata Srbije Zoran Mihajlović je nedavno rekao novinarima da će 15. avgusta početi pregovori Vlade, reprezentativnih sindikata i Unije poslodavaca Srbije o minimalnoj zaradi za 2025. i da očekuju podršku drugih sindikata. Samostalni sindikat Srbije je najavio da će predložiti da minimalna zarada 2025. godine bude 60% vrednosti prosečne potrošačke korpe, odnosno 61.858 dinara ili 355,5 dinara po satu, što je povećanje 31,2% u odnosu na ovu godinu. Premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti tvrdi da otvaranje glavnog mosta na Ibru u Kosovskoj Mitrovici, što je Priština najavila, nije usmereno protiv bilo koga i dodaje da će njegova vlada nastaviti konsultacije i koordinaciju sa međunarodnim partnerima. Kurti je na sednici vlade privremenih prištinskih institucija rekao da otvaranje mosta na Ibru nije protiv bilo koga, najmanje partnera Prištine. Izjava Kurtija dolazi nakon što je ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Prištini Jeffrey Hovenier juče rekao da postoji realan rizik u vezi sa otvaranjem mosta u Mitrovici u ovom trenutku koji bi mogao da utiče na bezbednost vojnika NATO, uključujući i američke. Srpski teniser Miomir Kecmanović nije uspeo da se plasira u drugo kolo Mastersa u Cincinnatiju, pošto je noćas u prvom kolu poražen od Japanca Yoshihita Nishioke sa 6-4-7-5. Meč je trajao 1 sat i 21 minut. Kecmanović je 51. teniser sveta, dok je Nishioka na 52. mestu ATP liste. Ovo je bio peti međusobni duel srpskog i japanskog tenisera, a treći trijumf Nishioke, koji je plasman u glavni žreb Mastersa u Cincinnatiju izborio kroz kvalifikacije. Do kraja dana pretežno sunčano i veoma toplo poslepodne u brdsko-planinskim predelima jugozapadne i južne Srbije, kao i ponegde u Vojvodini uz lokalni razvoj oblačnosti i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab i umeren na jugu Banata i u Podunavlju i jak istočni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 37 do 41 stepen.